JKP jedinstvo u Bojniku dobilo je novu mulčer mašinu za otkos i čišćenje rastinja pored puta. Kako je u izjavi za televiziju 4S kazao direktor javnog komunalnog preduzeća Jedinstvo u Bojniku Borisav Ilić, ova takozvana mulčer mašina nabavljena je zahvaljujući angažovanju predsjednika opštine Nebojše Nenadovića i celog lokalnog rukovodstva. U te svrhe izdvojena je suma od 690.000 dinara. Kako je podvukao Ilić, uskoro će dodatni delovi ove mašine biti ugrađeni na traktor, tako da će ona vrlo brzo biti u funkciji. Upotreba mašine doprineće kontinuiranom održavanju puteva i čišćenju rastinja, a angažovanjem preduzeća kupljene i mašina za bušenje jama koja će omogućiti postavljanje uličnih tabli na stubovima. Za ovu mašinu je izdvojeno 45.300 dinara. Koliko će to olakšati rad? Pa to će puno olakšati rad prvo zaposlenima, drugo olakšat će rad i vožnju vozačima, jer će putevi da budu pregledniji. Znači, ova mašina radi u tri pravca, odnosno u tri ugla, pod nagibom, horizontalno i vertikalno. Njen radni zahvat je 1,6 metara. Znači, to će malte ne put da se proširi, ako ne više, makar za bar još 1 metar prekledno s levo i desno. Osim ove mašine, tu su još neki delovi. Pa osim ovih mašina, mi smo zaposleni našim sredstvima kupili mašinu za bušenje jama ili tako da kažem rupa, gde smo mi sa lokalnom samoupravom sklopili ugovor o postavljanju uličnih tabli na teritoriju opštine Bojnik. Pored onih tabli koje treba da postavljamo na stambenim objektima, pomoćnim zgradama, na ogradama i tako dalje, trebamo negde oko 60 tabli da postavimo i na stubovima. Kako je podvukao Ilić, planovi JKP jedinstva su ambiciozni i za naredni period, jer će se pristupiti i nabavci cisterne za fekalne vode.